Posjetom Tuzlanskom kantonu vlada Federacije Bosne i Hercegovine je ozvaničila novi početak rada koji će se ogledati u interakciji sa nižim nivoima vlasti, odnosno kantonima, gradovima i općinama. Vlada Federacije na polovini mandata i napredak u radu je vidljiv. Da bi se nastavilo jačim intenzitetom, potrebna je pomoć nižih nivoa vlasti, poslodavaca, sindikata, nevladinog sektora i medija, kazao je premijer Novalić. Tuzlanski kanton nije bez razloga izobran za prvu posjetu. Ne tako davno na Tuzlanskom kantonu su bili najveći problemi. Danas, ja moram priznati da je jako puno problema iza nas, u saradnju ove dvije vlade riješili smo gotovo kompletan, znači, tuzlanski blok preduzeća sa poteškoćama. Ovdje, znači, ostaje još Konjuh na kome radimo, ovdje je još, dakle, konzumirano najviše sredstava za prvo zapošljavanje, 14 milijuna i kanton je dao 2 federalni, sljedeće godine će moći konzumirati također dio 30 milijuna novih i moće konzumirati i 26 milijuna dio od 26 milijuna predviđenih za uvezivanje radnog staža koji ovdje, znači, kao realno, kao problem postoji. Sva ova preduzeća koja sređujemo u sebi imaju, dakle, taj problem koji nije demontiran tako što smo uveli preduzeća u radnu, da kažem, radnu temperaturu. Na sastanku su analizirani projekti koje je vlada Tuzlanskog kantona u saradnji sa federalnom vladom realizirala. To su tri važne firme koje su od početka mandata ove vlade imale značajne poteškoće i koje su u značajnoj mjeri riješene. Rudnik soli, Gredelj Revom i tvornica transportnih uređaja, kazao je premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić. Otvorene su i teme vezane za odnos viših i nižih nivoa vlasti, zakona o pripadnosti javnih prihoda te izradi zakona o inodugu i zaduživanju. To je, ja bih kazao, možda čak i važniji zakon za kantone, nego zakon o pripadnosti javnih prihoda, odnosno način na koji se vraća dug, jer u ovom trenutku kako je to postavljeno, znači solidarno se vraćaju tuđi dugovi od strane nižih nivoa vlasti. Evo, mi želimo da kroz izmjene ovog zakona ili donošenje novog zakona, znači, dugove vraćaju oni kantoni, oni organi, državni organi koji su i konzumirali pravo po osnovu zaduženja. Premijer Gutić je ukazao i na problem sanacije zdravstvenog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine, navodeći postojeći prijedlog zakona kojim bi vlada Federacije otpisala dug kantonima koji nisu izmirivali svoje obaveze po osnovu doprinosa. Tim zakonom Tuzlanski kanton, koji je redovno izmirivao svoje obaveze, na neki način bi bio kažnjen. Izrazio je i nezadovoljstvo načinom raspodjele grant sredstava posebno u oblasti poljoprivrede, obrta, kulture i sporta. Ovdje prvenstveno mislimo, znači, na raspored grant sredstava sa viših nivoa vlasti. Znamo da, evo, samo konkretno u poljoprivredi, mi smo kanton koji generira najveći obim poljoprivredne proizvodnje u federaciji, 33%. Kada pogledamo visinu sredstava koje povuče ovaj kanton po osnovu poticaja u poljoprivredi, vidimo da to nije u skladu sa brojem registrovanih poljoprivrednih obrtnika i u skladu sa poljoprivrednom proizvodnjom koja se proizvodi ovdje u našem kantonu. Premijer Gutić je ukazao i na probleme koji su nastali donošenjem i usvajanjem općeg kolektivnog ugovora i prijedloga kolektivnih granskih ugovora koji su, kako kaže, uveli sindikate u veći obim prava nego što su imali. Kako je premijer naveo, granskim kolektivnim ugovorom koji je predložen za radnike u zdravstvu, obaveze kantona bi se povećale za 12 miliona maraka, što bi dovelo u pitanje pružanje zdravstvenih usluga u našem kantonu. Premijer Novalić je kazao da će, kako Tuzlanskom, tako i drugim kantonima u federaciji, pružiti pomoć u što skorijem rješavanju problema sa kojima se suočavaju. Posjetio je i upravo grada Tuzla. Zbog činjenice, kako je kazao, da se ova lokalna zajednica treba više razvijati, spreman je u ime vlade federacije pružiti podršku za projekte koji će za posljedicu imati jačanje kako grada Tuzla, tako i Tuzlanskog kantona.